Dobro večer, poštovani gledaoci. Vrijeme je za Dnevnik. Ovo su vijesti dana. U čije je ime u Vijeću sigurnosti UN-a govorio Sven Alkalaj. Šmita kritikovao, pa dobio kritike. Volio bih da smo imali više izbalansiran istup predstavnika Bosne i Hercegovine. Lideri iz zemalja Zapadnog Balkana u Berlinu potpisali 3 sporazuma o mobilnosti. Evropska komisija najavila 1 milijardu eura pomoći za prevazilaženje energetske krize. Mirko Šarović i kompletno predsjedništvo SDS-a podnijeli ostavke u stranci. To je zaključak da su izborni rezultati loši, da je neuspjeh na sva 4 nivoa, da su naše očekivanja bila mnogo veća. Ko će preuzeti kormilo stranke, Milan Miličević ili Darko Babalj? Vlada Republike Srpske ograničila cijenu peleta, hoće li isto uraditi i federacija? U međuvremenu, Sarajlije čekaju veći računi za centralno grijanje. Hrvatski predsjednik opet u Bosni i Hercegovini, ali ne u posjeti zvaničnim institucijama. Na godišnjici oslobođenja Kupresa opet o hrvatskim ratnim zaslugama. Binu zauzeo i ratni zločinac. Iako je na sjednici Vijeća sigurnosti Ujedinjenih naroda jednoglasno produžen mandat EUFOR-a na godinu dana, ta odluka našla se u sjeni nakon govora BiH ambasadora pri UN-u Svena Alkalaja. Oštre kritike upućene na adresu visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Kristijana Šmita naišle su na negativne, ali i pozitivne reakcije. Neki od predstavnika pružili su podršku Alkalaju, dok su drugi uputili osude. Žestoke kritike ambasadora BiH pri UN-u Svena Alkalaja na račun visokog predstavnika Kristijana Šmita obilježile su sjednicu Vijeća sigurnosti UN-a. U nizu optužbi naveo je da Šmit poduzima radnje suprotne Ustavu BiH i Dejtonskom mirovnom sporazumu. Međutim, nisu to bile jedine sporne stvari koje su zasmetale Alkalaju. Posebno su mu sporne posljednje izmjene izbornog zakona. Bosna i Hercegovina je svojim ustavom utvrđena kao demokratska zemlja koja djeluje pod vladavinom prava i slobodnim i demokratskim izborima. Ovaj princip visoki predstavnik je prekršio nametanjem izmjena izbornih pravila po završetku izbora. Kako može bilo koja država da vrednuje ljude, živa ljudska bića, daje im viši ili niži koeficijent po kome bi trebalo da imaju viši ili niži nivo ljudskih prava? To je krajnji oblik etničke diskriminacije koji je zabranjen aktima Ujedinjenih naroda. Nakon Alkalajovih kritika o izvještaju Šmita, uslijedile su brojne reakcije na njegov govor. Iako je od nekih predstavnika dobio podršku, drugi su ga za teške riječi ipak osudili. No u diskusiji o izvještaju Šmita, većina predstavnika u Vijeću sigurnosti UN-a podržala je njegov rad i odluke. Predstavnik SAD-a nije krio da cijeni Šmita i njegove poteze, ali je stabilnost Bosne i Hercegovine postavio na prvo mjesto na listi prioriteta. Niz pohvala nastavila je i predstavnica Velike Britanije. Sjedinjene države su posvećene mirnoj i prosperitetnoj Bosni i Hercegovini. Potpuno podržavamo njeno pristupanje Evropskoj uniji. Nametanje 2. oktobra bilo je neophodno da bi bio spriječen kolaps federacije. Razumijemo da neke dijelove te odluke smatraju kontroverznim, ali to su bile teške odluke i nije ih lako donijeti. Jasno je da su donesene kako bi bio riješen status quo u Bosni i Hercegovini. Pravdanje Šmitovog posljednjeg postupka mogli smo čuti i od hrvatskog predstavnika. Uputio je brojne hvalospjeve na rad Šmita, te naglasio da Alkalaj nije iznio teške optužbe samo na Šmitov račun, već i na račun Hrvatske. On zaslužuje podršku Hrvatske, a ne kritike i optužbe. Hrvati u Bosni i Hercegovini su 4. put uskraćeni za svog legitimnog predstavnika u predsjedništvu BiH, što se time krši Dejtonski sporazum. Hrvati u BiH nisu glasali za Željka Komšića. A Dejtonski sporazum bio je u fokusu govora i predstavnika Srbije. Prioritet je ističe i jačanje odnosa sa Republikom Srpskom. Međutim, nije bio jedini predstavnik kojem je Republika Srpska u žarištu sfere interesovanja. Za predstavnicu Rusije relevantan je izvještaj RS-a, a ne Šmitov. Posvećeni smo očuvanju suvereniteta i integriteta susjedne države u okviru Dejtonskog mirovnog sporazuma i podržavamo Bosnu i Hercegovinu kao jedinstvenu državu sa 2 entiteta. Želimo jačati dijalog sa institucijama u Sarajevu i posvećeni smo razvoju odnosa sa Republikom Srpskom u skladu s Dejtonskim mirovnim sporazumom. Povećane aktivnosti visokog predstavnika ne samo da su odvojene od realnosti, nego su prijetnja za mir i stabilnost u BiH. To je suprotno njegovim zadacima. Nije Republika Srpska izvor poteškoća, na čemu se insistira i kako to Zapad predstavlja. OHR je kolonijalno tijelo koje treba zatvoriti.
a oni koji zahtijevaju da se vrata OHR-a zatvore, samo produžavaju život ove institucije u BiH. Za zatvaranje ureda visokog predstavnika uslov je pozitivna procjena situacije u Bosni i Hercegovini, koja se zasniva na potpunom ispunjavanju Daytona. A naša zemlja od tog scenarija, zahvaljujući nemaru BiH političara, za sada je, čini se, daleko. Na sjednici Vijeća sigurnosti UN-a desilo se sračunato političko manipulisanje, poručuje Ovo Schmidt. Sada kada je CIK završio svoj posao, od izabranih političkih predstavnika očekuje da ubrzo formiraju vlast. Predizborna kampanja je završena. Vrijeme je za sračunato političko manipuliranje, što smo nažalost vidjeli tokom sjednice Vijeća sigurnosti UN-a je završeno. Sada je vrijeme da se uradi konkretan posao koji građani Bosne i Hercegovine očekuju. Ispunjavanje uslova za integraciju u Evropsku uniju, posticanje ekonomskog razvoja, ublažavanje posljedica inflacije i zaustavljanje odlazaka mladih ljudi iz zemlje. Govor Al-Khalaja u Vijeću sigurnosti UN-a prokomentarisao je i Johan Sattler, šef delegacije Evropske unije u našoj zemlji. Što se tiče sjednice Vijeća sigurnosti UN-a, volio bih da smo imali više izbalansiran istup predstavnika Bosne i Hercegovine. Međutim, ono što je najvažnije je da imamo produženje mandata snaga EUFOR-a u Bosni i Hercegovini za još godinu. To je ključno, a sve ostalo će biti brzo zaboravljeno. OHR treba kritikovati, ali kritika mora biti objektivna. Treba voditi računa gdje se izgovara, poručio je ovo predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović. Što se tiče rasprave koju je u Vijeću sigurnosti izazvao, Al-Khalajev izvještaj kaže da ne treba atakovati na kredibilitet visokog predstavnika, što ne znači da ne treba kritikovati pojedine njegove odluke. Izmjene Ustava Federacije i Izbornog zakona u izbornoj noći nisu nešto sa čim se OHR može pohvaliti, poručio je Džaferović, dodajući da su i Komšić i on Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine upravo zbog tih izmjena i podnijeli apelacije. Reakcije i iz HNS-a. Misiju produženja mandata EUFOR-a pozdravljaju, a Al-Khalaja kritikuju. Kažu da je zloupotrijebio poziciju ambasadora Bosne i Hercegovine pri UN-u. Dodaju da nije govorio u ime države, a pogotovo ne u ime hrvatskog konstitutivnog naroda. Svojom posljednjom izjavom dobio je podršku, kako tvrde, isključivo najradikalnijih bošnjačkih predstavnika, čime je dokazao da je njihova marioneta. Lideri šest zemalja Zapadnog Balkana su na samitu Berlinskog procesa potpisali tri sporazuma o mobilnosti, među kojima je i onaj koji omogućava putovanje uz ličnu kartu u regiji, čime se ukida postojeći vizni režim između Bosne i Hercegovine i Kosova. Usvojili su i zajedničku deklaraciju o energetskoj sigurnosti i zelenoj tranziciji na Zapadnom Balkanu. Najavljeno je 1 milijardu eura pomoći za Zapadni Balkan da prevaziđe energetsku krizu, ali i poručeno da Evropa može biti potpuna samo sa Zapadnim Balkanom. Tri važna sporazuma potpisali su lideri Bosne i Hercegovine, Srbije, Crne Gore, Sjeverne Makedonije, Kosova i Albanije na samitu Berlinskog procesa. Regionalni sporazumi potpisani u prisustvu njemačkog kancelara Olafa Scholza i predsjednice Evropske komisije Ursule von der Leyen omogućavaju slobodno kretanje s ličnim kartama u regiji, priznavanje visokoškolskih kvalifikacija i profesionalnih kvalifikacija za doktore medicine, stomatologe i arhitekture. Sporazumom o ličnim kartama ruši se i posljednji vizni zid u regiji, ona između Bosne i Hercegovine i Kosova. Znamo da su između pojedinih zemalja čak postojale vize. Sada se krećemo na osnovu ličnih karata. Danas su potpisana tri sporazuma koja idu u procesu usvajanja i ratifikaciju u domaće zakonodavstvo. Nadam se da će u narednih nekoliko mjeseci sporazumi biti u primjeni. Potpisivanje sporazuma je veliki uspjeh za građane regije i pokazuje da je šest zemalja Zapadnog Balkana ozbiljno u nastojanju da se ojača njihova saradnja i da se približe Evropskoj uniji. Jačanje regionalne saradnje ključno je za ubrzanje procesa proširenja, dodao je Scholz, ali moraju biti riješeni bilateralni sporovi između zemalja Zapadnog Balkana. Ponovio je Scholz svoju principijelnu podršku prijemu zemalja Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. Mjesto tih šest država Zapadnog Balkana je u Evropskoj uniji. Oni su dio Evrope i dio evropske porodice. Zato se zalažem za proširenje Evropske unije državama Zapadnog Balkana.
Ističući važnost berlinskog procesa, čiji je cilj produbljivanje ekonomske integracije, predsjednica Evropske komisije je dodala da je potrebno ubrzati proces pristupanja zemalja Zapadnog Balkana Evropskoj uniji, ali da taj proces mora biti u potpunosti zasnovan na zaslugama. Striktan vremenski okvir, kazala je, ne postoji. Zbog geopolitičke situacije osjećamo promjene u Evropi. Od izuzetnog je značaja da proces pridruživanja Zapadnog Balkana ide naprijed i dijelimo isti stav. Želimo da naši prijatelji budu u Evropskoj uniji. Premijer Albanije, zemlje koja će biti domaćina narednog samita berlinskog procesa, ocijenio je da se berlinski proces pokazao kao dobar i efikasan, kao i da je saradnja Evropske unije i Zapadnog Balkana na potpuno drugom nivou. Zemlje Zapadnog Balkana moraju raditi svoj domaći zadatak da bi postale članice Evropske unije i to ne treba mijenjati. Potreban je rad da bismo postali punopravne članice, rad koji unapređuje naš učinak i čini naše zemlje funkcionalnim demokratijama. Ne trebaju nam popusti. Usvojena je u Berlinu i zajednička deklaracija o energetskoj sigurnosti i zelenoj tranziciji na Zapadnom Balkanu, dok je von der Leyen najavila da će Evropska komisija izdvojiti 1 milijardu eura pomoći za prevazilaženje energetske krize, koja će biti dostupna u januaru. Prvi dio 500 miliona eura biće u obliku grantova za pomoć domaćinstvima i privrednicima, ostalih 500 miliona eura u obliku investicija u obnovljive izvore energije. A ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Selmo Cikotić sastao se u Tirani sa komesarkom Evropske unije za unutrašnje poslove Ilvom Johansson u okviru ministarskog foruma EU Zapadni Balkan. Jedna od tema bila je zapadnobalkanska migrantska ruta, na kojoj je od početka ove godine zabilježen porast broja ilegalnih migranata. Cikotić je kazao da uprkos povećanom pritisku BH institucije uspješno upravljaju migracijama. Ministri unutrašnjih poslova i pravosuđa su na forumu razgovarali i o sporazumu o saradnji Frontexa sa zemljama regije te saradnji sa Europolom. Kompletno predsjedništvo SDS-a podnijelo je ostavke na stranačke funkcije, uključujući i predsjednika stranke Mirka Šarovića. Odlučeno je ovo na sjednici predsjedništva stranke, a kao razlog naveli su loše izborne rezultate. Ostavke bi trebale biti potvrđene na sjednici glavnog odbora, koji je zakazan za narednu subotu, nakon čega će uslijediti unutarstranački izbori. Ko će nakon Šarovića preuzeti kormilo stranke, još nije poznato, ali saznajemo da su u igri dva kandidata, Milan Miličević i Darko Babalj. Definitivna odluka je znači da se podnosi ostavka organima stranke, glavnom odboru i naravno i skupštini. Ali isti stav su imali svi članovi predsjedništva i mi praktično sada do izvjesnog vremena funkcionišemo u tehničkom mandatu. Stav svi nas ovdje na predsjedništvu, i to je zaključak, da su izborni rezultati loši, da je neuspjeh na sva četiri nivoa, da su naše očekivanja bila mnogo veća, ali ja mislim da je to realna procjena i da je ne uljepšavamo na bilo koji način. Nakon što su rezultati izbora potvrđeni, počeli su pregovori o formiranju vlasti. Stranke okupljene oko Denisa Bećirovića već su usaglasile i sporazum. Umjesto 11, sada ih je u igri 8 i traže nedostajuće partnere. Na spisku želja HDZ BiH, a sporazumom sada i pismeno ne žele SDA. Stranke potpisnice sporazuma imaju za cilj stvoriti stabilnu parlamentarnu većinu na svim nivoima vlasti, zajedno pregovarati sa drugim potencijalnim partnerima, ali prvi cilj je usaglasiti zajednički program na osnovu pojedinačnih. Iz tog razloga su nam iz NIP-a rekli da se neće oglašavati dok program ne usaglase. Za sada Teko Grešević iznio zajednički cilj – poboljšanje kvalitete života svih građana. Imamo jasne po sektorima, segmentima politike šta bi trebalo uraditi od najkrupnijih do sitnijih stvari, tiču se u konačnom napretku ove zemlje i kvalitete života. Pa prema tome mi smo sa ovim sporazumom krenuli na put definisanja programa. Iako u zvaničnom saopćenju SDP-a stoji da je za stranku za BiH potpis na sporazum stavio predsjednik NES-a, a da se iz SBiH samo čeka verifikacija, Ogrešević kaže da je ipak na stranačkim organima da o tome odluče. No dodao je da zbog prethodno dogovorene saradnje očekuje učešće svojih partnera i u ovoj koaliciji. Ja nisam potpisao ime stranke za BiH, ali mi smo
imamo partnerstvo, definiramo sa strankom za BiH, pa na neki način to već potvrđuje njihovo učešće, međutim on će na organima stranke donijeti odluku. Kao potencijalne partnere vide mnoge. Izgleda ne SDA, ali DF su već zvali. S HDZ-om BiH spremni su pregovarati, ali naravno potrebna je većina i u Republici Srpskoj. Očekujemo razgovore sa svim političkim akterima, pa i sa HDZ-om, sa kojim nismo imali zvanične kontakte, nismo ih još uvijek zvali, niti su oni nazvali. Nemamo nikakvih dilema da treba razgovarati s opozicijom u RS-u. Znate da nam gore trebaju 22 ruke, treba vidjeti ko je to, u kom kapacitetu, kako je. Personalno kad bi birali, vjerovatno bi odabrali sebi najbliže stranke, to nije moguće. SDA nam na upite nije odgovorila. U DF-u ponuda ipak okarakterisana kao nejasna i neozbiljna. Meni je ta ponuda nejasna pa čak i neozbiljna. Vođa Teo Smorke, Konaković je isto kao i HDZ više puta izjavio da neće sa DF-om, a sada i on šalje takvu ponudu. Ne zna čovjek šta da misli o svemu tome. Osim toga, ako nas je iskustvo naučilo nečemu, 8 stranaka plus HDZ u vlasti Federacije BiH plus još stranke iz RS-a, vjerovatno SNSD u vlasti na državnom nivou, to neće funkcionisati. To će biti haos. Iz HDZ-a BiH, iako je njihov lider pregovore najavio za ovu sedmicu, još nema konkretnog termina kao ni imena. Samo kažu da će za partnerstvo odabrati one za koje misle da su najkvalitetniji. Oni koji budu imali kapacitet i u srpskom i u bošnjačkom klubu bit će partneri za Hrvatski narodni sabor, odnosno Hrvatsku demokratsku zajednicu. Prioritet je da napravimo iskorak u odnosu na postojeći trenutak i da napravimo ono što je potrebno da dođemo do kandidatskog statusa. Stabilna većina na svim nivoima vlasti cilj je svima i ka tom cilju stvaranje koalicija je uvijek neophodno sredstvo. Za konačno formiranje vlasti rok je mjesec dana od objavljivanja konačnih rezultata. Do tada svi duboko u matematici i brojanju ruku da osiguraju sebi tu potrebnu većinu. Taktiziraju vjerovatno i zbog neznanja kako će biti popunjen Dom naroda federalnog parlamenta. Upravo je popuna Doma naroda, čini se najveća enigma političkim akterima na BiH sceni. U večerašnjem izdanju Dnevnika D o tome, između ostalog, razgovaramo sa Denisom Zvizdićem, zamjenikom predsjednika stranke potpisnice sporazuma o zajedničkom formiranju vlasti. Kako će Narod i pravda na svim nivoima sa još 7 stranaka održati jedinstvo i zajednički cilj? Sa Zvizdićem i o sjednici Vijeća sigurnosti UN-a i poslanim porukama. Emisiju gledajte odmah nakon Dnevnika 2. A nova vlast u Tuzlanskom kantonu uskoro bi mogla biti formirana. SDA, koja je osvojila najviše mandata, predvodit će novu skupštinsku većinu koju će činiti DF i još 2 zastupnika PDA. Nezvanično novu skupštinsku većinu će činiti 13 zastupnika SDA, 4 zastupnika DF-a, te zastupnici Senad Alić i Jakub Suljkanović iz PDA. Predsjednik kantonalnog odbora SDA, Fahrudin Skopljak, potvrdio je da će već sutra biti potpisan koalicioni sporazum. Zanimljivo je da je za sutra najavljeno i potpisivanje sporazuma o zajedničkom djelovanju stranke za Bosnu i Hercegovinu i socijaldemokrata BiH koji imaju po 2 zastupnika, a koji više nisu ključ za formiranje skupštinske većine. U posjeti našoj zemlji, ali ne zvaničnim institucijama, bio je predsjednik Hrvatske Zoran Milanović. Povod 28. godišnjica oslobođenja Kupresa. Osvrnuo se Milanović na operaciju kojom je oslobođen teritorij Kupresa. Kaže da je to bio početak kraja agresije na Bosnu i Hercegovinu, početak Oluje i svih operacija koje su uslijedile nakon nje. Obilježavanju su prisustvovali i brojni kupreški, ali i stanovnici okolnih opština. Među prisutnima bio je i Tihomir Blaškić, haški osuđenik za ratne zločine. Manifestacija je počela misom za poginule branitelje, nastavljena svečanim mimohodom, polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća, a potom i prigodnim obraćanjem uz poziv da se njihovu žrtvu nikad ne zaboravi. Danas Kupra živi u svojoj slobodi, dijeleći sve svoje nedaće sa svojim sugrađanima. Još se vide ožiljci rata, iako do sada puno toga je urađenog. Ostalo je dosta za obnoviti. Budimo jedinstveni. Ostanimo u zajedništvu kao i prije 28 godina. O značaju operacije Cincar za pozornicom je govorio i njezin zapovjednik Tihomir Blaškić, koji je osuđen od strane Haškog tribunala za zločine počinjene nad Bošnjacima Lašvanske doline.
Predsjednik Hrvatske Zoran Milanović naglasio je da je operacija Cincar bila prva zajednička akcija HVO-a, armije BiH i Hrvatske vojske, te da njenim sudionicima treba biti vječno zahvalan. I da ih nije bilo, ne bi bilo ni Hrvatske države, ali ne bi bilo ni Dejtonske Bosne i Hercegovine. O tome riječ dvije. Ta Dejtonska Bosna i Hercegovina, kao međunarodni ugovor o podjeli utjecaja vlasti u Bosni i Hercegovini, zvuči grubo, ali tako je. Nije ilegalno. U suglasnost i pristanak sviju oko stola. Naglasio je kako na Bosnu i Hercegovinu gleda kao na susjednu i prijateljsku državu, ali državu u kojoj živi i hrvatski narod. Kojeg ima sve manje i manje i čija politička prava se naprosto ljušte i gaze. I to se nije promijenilo s ovim izborima. To se nije promijenilo niti ovim ponoćnim izmjenama na dan izbora. To je očuvano i prikazuje se kao milenijska usluga. To nije točno. Dodao i to kako je o pitanju položaja i statusa Hrvata u Bosni i Hercegovini disonantnost tonova u Hrvatskoj konačno prestala, te da se svi slažu što ne valja i da im je svatko tko je u tome saveznik u Bosni i Hercegovini dobro došao. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine iznijelo je završne riječi u predmetu Zijad Mutap i drugi, a prema riječima advokata porodice Memić i Feta Ferageta, ovaj predmet postupajući tužilac ocijenio je najvažnijim slučajem poslje rata. Na narednom ročištu završnu riječ bi trebala dati odbrana optuženih. Tužioci smatraju da su uspjeli dokazati krivicu svih optuženih u ovom slučaju i tražili su da se svi dokazi i iskazi svjedoka uzmu u obzir te da sud Bosne i Hercegovine izrekne maksimalne kazne za krivična djela koja im se stavljaju na teret. I mogu reći da je ovo jedna od najboljih završnih riječi koju sam imao priliku slušati u sudnici. Naime, svi tužioci, ako se posvete predmetu, mogu to uraditi. Međutim, ovdje je očigledno bilo i emocija. Znate, kad na strani tužilaštva postoje emocije, onda je to jasan dokaz da su dokazi proizveli odgovarajuće posljedice. Ja se nadam da će isto tako biti kad je u pitanju odluka suda. Zoran Čegar, načelnik uniformisane policije FUP-a, suspendovan je nakon interne istrage. Potvrdio je ovo za našu televiziju Aljoša Čampara, ministar unutrašnjih poslova Federacije, na čiji je zahtjev suspenzija i zatražena. Podsjećamo, protiv Zorana Čegara vodi se istraga zbog fizičkog napada na uposlenika parkinga u Sarajevu, verbalnog napada na novinarku Cina, a nedavno mu je na Općinskom sudu u Dubrovniku počelo suđenje po optužbama za prevaru. A Vlada Republike Srpske donijela je odluku da ograniči cijenu peleta na tržištu u ovom entitetu. U dogovoru sa Vladom Federacije očekujemo da i oni u što skorije vrijeme urade isto, tako da bi cijena na tržištu buduće u cijeloj Bosni i Hercegovini mogla biti ograničena na 480 maraka plus PDV po jednoj toni, što je i usaglašeno sa proizvođačima peleta, poručio je ovo premijer Republike Srpske Radovan Višković. Ova mjera biće na snazi do kraja marta naredne godine. Ukoliko u ovom periodu do marta mjeseca naredne godine dođe do bilo kakvih promjena u proizvođačkim cijenama ili nečemu drugom, mi ćemo našu odluku korigovati ponovo u dogovoru sa proizvođačima peleta. Računi za centralno grijanje u kantonu Sarajevo će od novembra biti uvećani za 16,53% zbog povećanja cijene prirodnog gasa koji Bosna i Hercegovina kupuje. Odluku o visini tarifnih stavova kantonalnog javnog komunalnog preduzeća Toplane, a kojom su usklađene cijene centralnog grijanja sa cijenom prirodnog gasa u državi, donesena je danas na sjednici vlade kantona Sarajevo. Od 11. do 15. novembra Mostar će biti centar filmske umjetnosti. U toku su posljednje pripreme za 16. izdanje Festivala filmske glume, koji će i ove godine na festivalsko-filmsko platno donijeti najnovija ostvarenja domaće i produkcije susjednih zemalja. Festival će drugu godinu zaredom otvoriti domaći film. 16. Mostar Film Festival će biti otvoren projekcijom filma Balkanika redatelja Marina Mamuze, rađenog u produkciji kazališno-filmske udruge Oktavijan, udruge Jure i Mate iz Livna te Eurofilma iz Zagreba. Nezapamćeno do sada imamo tri i filma nastala u Bosni i Hercegovini plus jednako produkcija sa Slovenijom. Jedan skok u bosansko-hercegovačkoj kinematografiji kojim, siguran sam,
pridonose i razni filmski festivali. U natjecateljskom programu je 12 igranih filmova novije produkcije. Publika će moći vidjeti i filmska ostvarenja u kategorijama dokumentarni, kratki i studentski film. Imamo i ove godine studentski program sa master klasima koje će voditi moj kolega i naš čapljinac Dejan Aćimović i Brano Janković. Uključivanje mladih kod masterclass radionice, tako isto mogu se uključiti kroz volontiranje, s tim da na kraju volonteri dobivaju certifikat o potvrdu da su volontirali. Festival će pratiti i bogat festivalski off program, a kruna događanja bit će dodjela nagrada Stablo ljubavi za najbolja glumačka ostvarenja. U nastavku demant načelnika opštine Magla Mirsada Mahmutagića na prilog koji je sinoć emitovan u našem dnevniku 2. Općina Magla je 2014. godine nije angažirala firmu TB Engineering iz Breze za raščišćavanje posljedica poplava, nego je navedena firma i u odlukama domaćih sudova navedena kao poslovodstvo bez naloga. Općini Magla je, odnosno u aktualnom općinskom načelniku, nije ponuđena nikakva nagodba za beskamatno obročno plaćanje po osnovu faktura TB Engineering, te je nije mogao ni odbiti. Navod da je sud naložio isplatu glavnice od 410.000 konvertibilnih maraka do 25.8. ove godine nije istinit, jer su visinu glavnice utvrdili domaći sudovi u svojim odlukama. Također, navod od visine dospjele kamate od 150.000 konvertibilnih maraka je paušalan. Općina Magla je do 25.8.2022. godine prema odluci Europskog suda za ljudska prava izvršila uplatu sredstava na ime nematerijalne štete. Posebno ističemo da je za općinu Magla izvršenje odluka Europskog suda za ljudska prava i domaćih sudova u konkretnom slučaju neupitno. Općinski vijećnici su o izvršenju odluka sudova redovno informisani, a sredstva za izvršenje odluka sudova se utvrđuju prilikom donošenja općinskog budžeta, pa su u prilici da predlože i povećanje sredstava za pomenutu namjenu. Autor priloga podnio je 26.10.2022. godine u skladu sa Zakonom o slobodi pristupa informacijama zahtjev za pristup informacijama i tražio dostavu odgovora i komentara do 28.10.2022. godine do 15 sati. Istim zakonom su utvrđeni rokovi za postupanje nadležnog organa, koji će mu svakako biti dostavljeni u skladu sa propisanom procedurom i roku. Dakle, općina Magla i općinski načelnik Magle se nisu glušili na zahtjev. Posljednja je ovo informacija u večerašnjem dnevniku. Ostanite s nama, sportski blok u nastavku. Dario Mehmedović ima novost. Hvala na pažnji i doviđenja.